Ivanovića da se mora uložiti dodatni napor kako bi se eliminacijom biznis barijera stvorio što povoljniji biznis ambijent, signal je državnim institucijama da razmisle o broju zaposlenih i kvalitetu njihovog rada. U strateškom interesu države da ukloni barijere koje koče ekonomski razvoj, pa čak i po cijenu otkaza. Opet i u Crnoj Gori aktualno pitanje biznis barijera. Spora i glomazna administracija, posebno na lokalnom nivou, jedna je od kočnica biznisu, poručuje premijer Milo Đukanović u ekspozeu. Opomena je došla do onih kojima je upućena. Očekujem da iz poruke premijera oni na koje se poruka odnosi prepoznaju brzinu, efikasnost, transparentnost u proceduri. Kažem, jedan friendly ili prijateljski odnos prema biznisu, u smislu da onaj ko dođe na šalter, nije dočekan na šalteru bilo kog državnog organa, institucije ili lokalne uprave neprijateljski, nego vrlo prijateljski, jer sudbina budžeta zavisi od direktnih stranih investicija. Crna Gora u ovom trenutku ima jedinu šansu u stranim investicijama, zato je u strateškom interesu države da eliminiše biznis barijere, pa čak i po cijenu otkaza, kategoričan je Lajović. Konvertirane ostavke razlog su za brigu onih koji imaju loše rezultate. Zabrinutost su pokazali samo oni koji nemaju alternative i nemaju znanje i vještina za novi posao. Biznis barijere za investitore znače gubitak vremena i novca, zato privrednici očekuju da državna uprava promijeni način razmišljanja i shvati da mora biti servis građanima i privredi koji plaćaju porez. Očekujemo zaista korenite promjene u filozofiji državne administracije, da državna administracija ne znači državna uprava, nego servis građanima i privredi. Krajnje je vrijeme da počnemo da smanjujemo ometače razvoja biznisa. Da bi Crna Gora prešla u novu fazu razvoja, mora postati preduzetničko društvo, kaže profesor Božo Mihajlović. Mi se prosto ponašamo tako u mnogo slučajeva kao da treba sve da učinimo da neko ne krene u biznis i još uvijek nemamo tu logiku da u stvari naša egzistencija svakog pojedinca zavisi od tog kolača prirodnog. Uz neefikasnu administraciju, ozbiljna barijera je nedostatak prostorno-planske i urbanističke dokumentacije, ali siva ekonomija na koju su strane direktne investicije izuzetno osjetljive. Ako ste prijateljski raspoloženi prema direktnim stranim investicijama, onda su vam one kao ptice. Ako ih stegnete puno, onda ih ugušite, a ako ih pustite da idu svojim tokom, onda odlete i odu na neku drugu destinaciju. Crna Gora se prema izvještaju Svjetske banke nalazi na 51. mjestu po lakoći poslovanja, a po proceduri izdavanja dozvola na 176. mjestu. Prebacivanje odgovornosti na lokalni nivo nije dobar alibi, upozorava premijer Đukanović. U Ministarstvu turizma i održivog razvoja već najavljuju novine. Planiramo da izmijenimo zakon o uređenju prostora i izgradnju objekata, prije svega u indikatoru izdavanja građevinske dozvole, na način da urbanističko-tehnički uslovi budu izdavati za 30 dana, a građevinska dozvola na idejni projekat, ako se aplicira sa idejnim projektom, na 30 dana umjesto 60. U Ministarstvu financija kažu da će reforma fiskalnog sistema na lokalnom nivou, koja opterećuje biznis, biti jedan od njihovih prioriteta. No njihove preporuke nemaju obavezujući karakter, zato je bitna odgovornost lokalnih uprava. Mi ćemo se orijentisati prije svega na visinu naknada, opravdanost postojanja tih naknada, kao i prije svega usaglašenost naknade na lokalnom nivou sa regulatornim okvirom koji je omogućen zakonima na državnom nivou. Naši sagovornici kažu da u narednom periodu očekuju od vlade da donosi hrabre odluke. Nema razloga za strah da će strani investitori kapital koji stvore u Crnoj Gori iznijeti iz naše države, jer od tih investicija korist mogu imati i država i građani. Jedan od prvih